MUP Republike Srpske još nije dobio nikakvu zvaničnu informaciju o terorističkim prijetnjama, rekao je to ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač, komentarišući preporuke State Departmenta američkim državljanima da preispitaju planove o putovanjima u BiH zbog mogućih terorističkih napada. Nakon u javnosti objavljenog upozorenja State Departmenta, Lukač je rekao da će MUP Srpske tražiti dodatna obavještenja i provjere navoda da bi se smanjila i otklonila opasnost od mogućih terorističkih napada, jer se svaka informacija, čak i neformalna, doživljava ozbiljno. Moramo da znamo da je Bosna i Hercegovina uvijek podložna s obzirom da imamo istoriju već izvršenja određenih terorističkih akata na našoj teritoriji, kao i uvezivanje određenog broja ljudi koji se nekad nalazili u Bosni i Hercegovini ili su imali neku vezu sa Bosnom i Hercegovinom ili korištenjem oružja, municije, eksploziva u činjenju terorističkih akata na području Evrope, da moramo da budemo oprezni i da moraju sve naše službe da doprinesu jednoj dobroj i brzoj razmjeni informacija da bi spriječili bilo kakav teroristički akt. U ozbiljnosti i opreznost bezbjednostnih i policijskih službi u Bosni i Hercegovini vjeruje i predsjednik odbora za bezbjednost SDS-a, nekadašnji direktor SIPE, Perica Stanić. Kaže da nije isključeno da bezbjednostno-policijske agencije u Bosni i Hercegovini budu obavještene drugim kanalima, jer State Department ne donosi obavještenja na bazi paušalnih ocjena. Ja se nadam da će Bosna i Hercegovina, odnosno agencije zadužene za provođenje zakona, imati dovoljno sluha, a znam da su i osposobljene da mogu preduzeti adekvatne mjere da do takvih terorističkih napada ne dođe u Bosni i Hercegovini. Nažalost, mi imamo i loša iskustva u Bosni i Hercegovini, sjetimo se samo Bugojna, Zvornika, Rajlovca, američke ambasade, što ne isključuje mogućnost da se to ponovo desi. Međutim, ovdje treba još dodati jednu činjenicu koja o Bosnu i Hercegovini opterećuje unazad par godina, a to je migrantska kriza kroz koju se može da infiltrira i neko ko je spreman da izvršenje terorističkog akta, pojedinac ili grupa. Ako govorimo o prostoru Republike Srpske, nadam se da će Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske provjeriti svaku takvu informaciju, bez obzira na stepen njene pouzdanosti, odnosno konkretnosti, i da do terorističkog napada u Bosni i Hercegovini, prije svega u Republici Srpskoj, neće doći. Podsjećamo, State Department je 24. augusta američkim državljanima preporučio da ponovo razmisle o putovanju u Bosnu i Hercegovinu zbog COVID-a, kao i da je neophodno pojačati oprez uslijed terorizma i nagaznih mina.